يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن. Vlastito Božje ime je Allah. Ono označava stvoritelja svega što postoji. Pored ovog imena, koje se najčešće spominje, postoje i druga Allahova lijepa imena, Esmaul Husna, o čemu Kur'an kaže: Allah ima svoja lijepa imena, pa ga po njima zovite. Muhammed alejhisselam kaže: Allah dželešanuhu ima 99 imena i ko ih dostigne, ući će u džennet. Al-Hadi, upućivač, onaj koji svojom uputom vjernicima objašnjava put istine, onaj koji vodi živa stvorenja ka onome što je korisno za njih, a čuva od onog što je štetno.